Poslije srijede i žrijeba, odnosno izvlačenja utakmica polufinala Kupa Bosne i Hercegovine, na neki način gledamo na dva fronta, gledamo na utakmicu sa Radnikom i gledamo na utakmicu sa Zvijezdom Etno Selo. Obe utakmice se igraju u Bijeljini ili u okolini Bijeljine, tako da ćemo pokušati kroz ovu utakmicu da neke igrače i odmorimo, a normalno da se što bolje pripremimo za tu polufinalnu utakmicu, jer smo u samoj najavi početka proljetnog dijela prvenstva rekli da će nam akcenat cijelog proljeća biti utakmice u takmičenju u Kupu Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju, iako ćemo neke igrače odmarati, imamo obavezu da se što bolje prezentujemo publici Premijer lige Bosne i Hercegovine, tako da ćemo napraviti jednu ekipu koja će u potpunosti konkurentno izaći ispred Radnika.